Željko Obradović neće se vratiti na mjesto trenera Partizana, a glavna prepreka navodno je grupa košarkaša sa kojima ne može da sarađuje. Jedan od najvećih problema, kako se spekuliše, u cijeloj priči su četvorica igrača do koji nije mogao da dopre, a to su Dwayne Washington, Tyreek Jones, Sterling Brown i Jabari Parker. Igrači sa kojima nije na istoj talasnoj dužini ne ogovaraju na njegove zahteve, što je najgore, ignorišu ih, pa u takvim uslovima ne može da nastavi da vodi ekipu. Podsjećamo, Jones je bio u centar pažnje kada je duel sa Asvelom propustio zbog povrede, ali je otputovao sa ekipom za Lyon. Tada je u civilu pratio meč, a prilikom jedne situacije našao se u raspravi sa Željkom. Amerikanac se bunio zbog odluke sudija, a trener mu je tražio da se vrati na svoje mjesto kako ne bi dobio tehničku, pa je bilo jasno da ne funkcioniše sve sjajno. Jedna od ideja bila je da Željko pruži šansu mladim igračima i dovede jedno ili dva pojačanja u januaru, što neće biti lako jer je tržište izuzetno oskudno. Što se tiče promjene većeg broja igrača, možda i celog tima, to još niko nije uradio u decembru, ali ako bi neko mogao, onda je to Žoc.